Jagodinsku delegaciju na čelu sa predsjednikom Skupštine grada Draganom Markovićem Palmom u Herceg Novom je dočekao predsjednik opštine Stevan Katić. U delegaciji su privrednici, direktori i vlasnici velikih kompanija koji imaju tržište u celoj Evropi i gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović. Evo što je na početku trodnevne posete rekao prvi čovjek Jagodine. Danas smo došli u Herceg Novi, u budući pobratimski grad, grada Jagodine. Hoćemo da sarađujemo sa gradom koji je prosrpski, naravno kad to kažem, ne kažem da ne želimo da sarađujemo i sa drugim gradovima u Crnoj Gori. Ja nisam bio u Herceg Novom možda 15 godina, ne zato što nisam želeo, nego mi nije put doveo ovde. Impresioniran sam što sam video, ali sam siguran da Herceg Novi za 4 godine promenit će svoj vizualni izgled, da će moj današnji domaćin i njegova ekipa napraviti nešto što nema u Herceg Novom, da što više turista dovedu. Kad sam kod turista, evo, hoćemo mi iz Jagodine da dovodimo đake ovde, već 13 godina šaljemo đake u Buljarice. Vlasnik tog odmarališta je Jasa iz Jagodina, Jasa udruženja svih sportskih klubova, i to odmaralište je malo starije i hoćemo nešto modernije da nađemo za našu decu i da to bude neki početak za buduću saradnju. Oni će danas i sutra obići značajne resurse koji se grade u opštini Herceg Novi, obići će također i određene lokacije koje smo opredijelili za smještaj đaka iz Jagodine, tako da ćemo sigurno u ovom periodu boravka delegacije grada Jagodine uspostaviti bližu i tješnu saradnju. Jagodinska delegacija prvog dana posete Crnogorskom primorju obišla je sportsko-rekreativni centar u Igalu i hotel Adria Sport, zatim istorijsko-kulturne spomenike Herceg Novog, manastir Savina i istoimenu Vinariju.